U Narodnoj skupštini Republike Srpske u 15 časova trebala bi da bude potpisana izjava usaglašena u petak u Palati predsjednika Republike sa liderima vladajućih parlamentarnih stranaka i opozicionog SDS-a. Stav je da je pitanje državne imovine riješeno Dejtonskim mirovnim sporazumom i Ustavom Bosne i Hercegovine i da se o njemu ne treba raspravljati u predstavničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Predsjednik Republike Milorad Dodik rekao je da je usaglašena izjava u stvari odgovor na, kako je rekao, politički ultimatum koji su nedavno potpisali predstavnici bošnjačkih stranaka u Federaciji Bosne i Hercegovine. Dodik je rekao da Bosna i Hercegovina ima granicu, ali da nema imovinu na teritoriji. U izjavi se navodi da se vlada Republike Srpske obavezuje da nastavi pregovore sa vladom Federacije s ciljem definisanja granične linije između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske se zadužuje da formira posebnu jedinicu koja će nadgledati entitetsku granicu između Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Također je usaglašeno da se posebnom odlukom Narodne skupštine Republike Srpske ukine nadležnost suda i tužilaštva Bosne i Hercegovine na teritoriji Republike Srpske. U izjavi se zaključuje da ukoliko bude nastavljeno antidejtonsko djelovanje suda Bosne i Hercegovine i političkih predstavnika iz Federacije Bosne i Hercegovine prema Republici Srpskoj, da će Republika Srpska ponuditi Federaciji Bosne i Hercegovine sporazum o mirnom razdruživanju. Na ovu izjavu oštro je reagovao član predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović, koji je poručio Dodiku da se ne igra s vatrom jer njegove separatističke izjave mogu narušiti mirovni proces u Bosni i Hercegovini. Na sastanak u Palati predsjednika u petak nisu prisustovali predstavnici PDP-a i Liste za pravdu i red. Dodik je nakon tog sastanka rekao da će im ponuditi izjavu da potpišu. Za sada je izvjesno da na sastanak u Narodnu skupštinu ne idu predstavnici Liste za pravdu i red, a PDP će se naknadno izjasniti jer su u toku konsultacije u ovoj stranci. O svemu ćemo detaljnije izvijestiti u našim narednim informativnim emisijama. Dijana Vrhovac, BHT1, Banja Luka.